ima interesenata za, za plivanje. Želimo da u nekom narednom periodu još više omaslovimo taj paraolimpijski sport. Tako se nadam da, da ćemo još bolje biti još masovni i, ajde da kažem, dati jednu lepu sliku, sliku o nama ovde građanima. Plivački klub za osobe sa invaliditetom redovno učestvuje i na plivačka takmičenja, tako da smo i na tim planovima dobri. Što se tiče naših članova, imamo od 10 godina pa do 40 godina. Nemamo, nismo orijentisani samo na određenu vrstu invaliditeta, otvoreni smo za, za sve vrste, za osobe koje imaju bilo koji tip hendikep, da li to neki fizički hendikep, intelektualni nedostatak ili osobe slepe ili slabovide osobe. Znači svako ko želi da se okuša u ovom sportu može da dođe, može da prati našu stranicu, zvaničnu Facebook stranicu Plivački klub osoba sa invaliditetom.